Poljoprivrednim gazdinstvima za ovu godinu povećane su subvencije iz državnog budžeta. U toku je podnošenje zahteva poljoprivrednih gazdinstava za ostvarenje podsticaja po hektaru obradive površine, za šta je rok produžen do 1. aprila. Da bi ostvarili subvencije, podršku poljoprivrednicima u podnošenju zahteva pružaju savjetnice za ruralni razvoj, a pored prijema poljoprivrednika u Kanjiži izlazi se i na terenu ostala naselja u opštini. Agrarna unija opštine Kanjiža okuplja oko 2000 gazdinstava u 12 civilnih organizacija, tako da se svaki treći poljoprivrednik obraća ovoj asocijaciji za pomoć. Sagovornik nam je predsjednik Aleksandar Stojanović. Pa evo, kao i svake godine, Agrarna unija vrši obnovu gazdinstava. Ovo je već treći put kako produžavaju rok. Kao što vam je poznato, sada je rok produžen do 1. aprila da bi obuhvatili sve poljoprivredne proizvođače. Ono što je bilo do sada dosta problematično kod agrara, to su niske cenovne vrijednosti i niske subvencije. Međutim, na zahtjev udruženja koji su direktno odlazili u ministarstvo, tamo protestovali, je li budžet Republike Srbije što se tiče agrara povećan je negdje na duplo. Pa je postajalo onda i uslov da se i subvencije na neki način povećaju. Agrarna unija koja je broji 2000 registrovanih gazdinstava, da ima 12 organizacija, je uzela za vrlo ozbiljno u svoje ruke to i mi tu registraciju ne samo obavljamo ovdje u mjestu Kanjiža, ne izvedemo na teren. Sada ono što je najvažnije da je ministarstvo sad ovom uredbom gdje se tačno zna da po hektaru obrade površine, što znači da mora biti poljoprivredni proizvođač vlasnik zemljište i da vrši obradu zemlje, dobija 18.000 po hektaru. Limit je do 100 hektara, znači. I 50 dinara dobija po litra nafte, odnosno 100 litara po hektara također, gdje moraju verovatno moraju da čuvaju račune, odnosno na svakom računu mora da imaju broj gazdinstava i kad se tu negdje do 100 litara po hektaru, to isto jedna dobra stvar. Mislim tu da kad uzmemo 18.000, uzmemo 5.000 za gorivo, ostaje još 17.000 dinara gdje će ići za subvencioniranje semena. Ono što je ovdje sad šta je najviše do sada agrar kao stratešku granu kočilo, to su niske cenovne vrijednosti. Mislim da tu najviše pogađa male i srednje poljoprivredne proizvođače, a i pogađa i veće poljoprivredne proizvođače. Ako je za utehu, nije samo kod nas to problem, to je problem i okolinu. Stojanović ukazuje da su u nešto boljem položaju ona poljoprivredna gazdinstva koja rade porodično i zaokružuju proizvodnju, što se pored ratarstva bave i stočarstvom i rod ratarskih kultura plasiraju kroz stoku, gdje su trenutno zadovoljavajuće otkupne cene, jer se tovne junadi prodaju za 3 evra po kilogramu žive vage. Obezbeđena je subvencija za priplodne krave 40.000 dinara, subvencija za mlijeko je povećana na 19 dinara po litri, povećane su i subvencije u ovčarstvu na 10.000 dinara po grlu i 3.000 dinara po isporučenom jagnjetu. Šta je potrebno da se uradi u narednom periodu da bi agrar bio na čvršćim nogama? U prvom redu, pod broj 1, moramo da se na neki način da se ove cenovne vrednosti, pogotovo kod biljne proizvodnje, stave na jednu realnu osnovu. Jer tu, ako toga ne bude, mali i srednji proizvođač će nestati. Oni prosto neće moći da se uklope i oni će morati da odustaju od proizvodnje. Kako sad stoje stvari i kao što se tiče stočarstva i što se tiče ovih posticaja,
vidimo da mladi poljoprivredni proizvođači ima interesovanja, ima i mladi koji se vraćaju na selo, koji žele da se bave ovim poslom, razumije, pogotovo ako je to gazdinstvo njihovih predaka i tako dalje i tako dalje. Ono što bi još trebalo naglasiti, mi sad imamo nove klimatske uslove, moramo sada nekako poljoprivredne proizvođače edukovati u smislu kako se prilagođavati tim novim uslovima klimatskih, misli se ovdje na sisteme navodnjavanja i tako dalje. Agrarna unija opštine Kanjiža će u martu organizovati predavanje stručnjaka za poljoprivrednike koje mere preduzimati u ovim uslovima nedostatka padavina i suše, da sagledaju koje kulture u sve složenijim uslovima mogu vrstiti u setvenu strukturu.